Memorijalni centar Srebrenica Potočari je jedinstvena institucija koja se bavi sjećanjem na genocid iz jula 1995. godine u Srebrenici, ali i sjećanjem na ratna dejstva od samog početka pa do kraja rata. Pokušavaju na sve načine skrenuti pažnju i na zločine koji su se desili u drugim opštinama i gradovima u Bosni i Hercegovini. Samo tokom jučerašnjeg dana tim sa kustosima Memorijalnog centra Srebrenica posjetio je i mjesnu zajednicu Minhan u Tuzli, o čemu ćemo više detalja saznati od Almase Salihović, glasnogovornice Memorijalnog centra Srebrenica Potočari. Dobar vam dan, Almasa. Dobar dan. Prije svega, koji je bio povod vaše posjete? Dakle, mi smo u prethodnih nekoliko sedmica boravili na području Tuzlanskog kantona, tačnije u Lukavci i Srebreniku, te na Sarajevskom kantonu u Ilijašu. Cilj je i jučer bio u posjeti Siminhanu da memorialni centar, odnosno tim memorialnog centra, prezentuje rad, projekt, da predstavi projekte na kojima radi trenutno, a cilj ove posjete jeste da približimo narodu srednjeg Podrinja, odnosno onih koji su boravili u Srebrenici tokom opsade, koji su preživjeli Srebrenicu, da predstavimo im naš sljedeći projekat, a to je sveobuhvatna izložba na kojoj radimo, a sve u cilju kako bi ih afirmisali i zamolili ih da ukoliko posjeduju neke od predmeta koji su pripadali žrtvama genocida, dakle njihovim najmilijim, ili ukoliko su to predmeti koji su korišteni u toku opsade Srebrenice, koje su oni uspjeli da prenesu na slobodnu teritoriju, da doniraju, odnosno pokloni na trajno čuvanje memorialnom centru u svrhu ove sveobuhvatne izložbe koju planiramo da predstavimo, ako Bog da, do jula naredne godine, odnosno do 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Dakle, radi se o tome da prikupljamo predmete poput ličnih dokumenata, fotografija, da li se radilo o individualnim fotografijama žrtava ili porodičnih fotografija. Dakle, radi se o svim onim predmetima kao što su većinom nam ljudi uspiju da poklone tabakere, neke sitne stvari koje su bili zajedno sa žrtvama, odnosno pronađeni su u masovnim grobnicama zajedno sa skeletnim ostacima. Radi se o ključevima, o upaljačima, tabakerima, kresivima, negdje se nalazili lični dokumenti poput ličnih karata, pasoša i tako dalje. Dakle, cilj je samo da afirmišemo narod Potrinja, odnosno oni koji su preživjeli genocid, da nam sve predmete koji su koristili u toku opsade da nam poklone na trajno čuvanje za ovu sveobuhvatnu izložbu. Dakle, osim samih predmeta, radi se naravno i odjevnim predmetima poput obuće, odjeće, zatim pisma Crvenog krsta koji su ljudi koji su boravili u Srebrenici razminjivali sa onima koji su uspjeli 1993. godine da odu na slobodnu teritoriju. Ovoga puta posjetili ste Tuzlansku mjesnu zajednicu Siminhan. Kako je posjeta prošla? Kakav je bio odziv? Tako, jučer smo boravili u Siminhanu. Mi smo očekivali da će doći mnogo ljudi obzirom da vjerovatno neki i ne mogu, obzirom da je radni dan, te ne mogu, nisu nam se mogli priključiti u te sate jer je to bilo od 14 sati. Međutim, bitno je da one osobe koje su bile da prošire ovu priču, odnosno da prenesu sve ono što su moje kolege prezentovale o memorialnom centru i zbog čega smo upravo tu. Naravno, bilo je onih ljudi koji su već odranije bili obaviješteni, koji su donijeli neke od predmeta. Evo, prisustvovali smo tome da je jedan preživjeli svjedok genocida od svog rahmetli oca uspio sačuvati jednu tabakeru ručno izrađenu od lima, a koja je nađena u masovnoj grobnici zajedno sa ostacima njegovog oca. Da podsjetimo, Almasa, da ste tokom jula u znak sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici u Memorijalnom centru Srebrenica otvorili 5 izložbi koje će dijelom ostati dio stalne postavke u budućnosti. Tako je. Mi smo ove godine imali zaista mnogo izložbi koje su našle svoje mjesto u samom kompleksu memorialnog centra, tačnije u bivšoj fabrici akumulatora koja je dio kompleksa memorialnog centra. Neke izložbe su bile privremenog karaktera, međutim neke su i ostale i mi još uvijek posjetioci mogu i da pogledaju naravno i duh doma te fotografije opkoljenog Sarajeva fotografa Paula Lowa. Međutim, 20. septembra otvorili smo i jednu izložbu koja je stalnog karaktera. Radi se o nazivu izložbe je Korac onih koji nisu prešli. Ona je
Dakle, rezultat je dvogodišnjeg rada naših tima memorialnog centra, našeg kolege Kustosa Azira Osmanovića, i otvorili smo ovu izložbu s ciljem sjećanja na one koji su prešli, odnosno preživjeli su marš smrti, ali i najviše je posvećena upravo onima koji to nisu. Koliko je pandemija koronavirusa uticala na vaš rad i kakvi su vaši dalji planovi? Hoćete li nastaviti sa sličnim projektima? Pa, kao i svugdje, dakle, u svijetu pandemija je zaista dosta toga promijenila, tako da je u ovom slučaju za memorialni centar i smanjila broj posjetilaca. Međutim, od proljeća ove godine posjetioci u najavljenim većim grupama dolazili su. Možemo svjedočiti da je nekoliko hiljada ove godine samo posjetilo memorialni centar. Dakle, mi nastavljamo, otvoreni smo tokom cijele godine i to se neće promijeniti bez obzira na ove uslove. Naravno, mi uveliko pratimo i mjere propisane upravo zbog pandemije koronavirusa, ali prilagođavamo se, tako da i nastavljamo. Imamo nekoliko projekata zbog usmene historije i upravo ćemo uskoro u januaru predstaviti još jednu izložbu koja se tiče video svjedočenja, to jest projekat usmene historije gdje bilježimo svjedočenja onih koji su preživjeli genocid u Srebrenici. Danas ste na Iliđi, dakle u gradu, u opštini, kojim povodom, da li istim kao što ste juče bili u Siminhanu? Tako je, danas smo evo na Iliđi i upravo isti je povod, isti je tim memorialnog centra koji će prezentovati rad i naravno projekat, ali i upravo reći zašto smo danas, a isti je povod, tako da što više afirmišemo naš narod sa radom memorialnog centra, sa upravo ovim projektom na kome trenutno radimo. Radite uistinu istorijski zadatak, da se ne zaboravi naravno, želimo vam puno uspjeha u radu. Hvala vam mnogo.